EcoFest četvrti put u Pirotu organizuje Udruženje za ekologiju GEA, a drugu godinu za redom bit će dodeljeni zeleni ordeni, priznanja za građane ili organizacije koje su se u prethodnoj godini istakli u oblasti zaštite i očuvanja životne sredine. Televizija Pirot je i ove godine medijski pokrovitelj. Ukoliko želite da predložite dobitnike, možete to da učinite na mail office@tvpirot.rs ili na broj telefona 010 313 800. EcoFest bit će održan 12. avgusta u 18 sati na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva. Ove godine dodeljujemo 8 ordena, tako da pozivam građane i vaše gledaoce da nam predlože svoje ekozaštitnike, sve svoje prijatelje, poznanike ili jednostavno ljude koji znaju da tokom godine su radili nešto za zaštitu životne sredine u Pirotu, Pirotskom okrugu, pirotskim selima, bilo gde postoje bilo kakav ekološki problem. Za razliku od prošle godine, ovog puta EcoFest ima malo više prijatelja. Ovog puta EcoFest su podržali Mladi istraživači Srbije, grad Pirot, regionalna deponija, a i prvi put imamo prijatelja iz Niša ili ti Nišku pivaru. Gost EcoFesta bit će mladi pisac Miloš Petković. Udruženje GEA realizuje projekat Ekosistem koji se bavi umrežavanjem ekoloških udruženja u cilju zajedničkog delovanja i primjene dobrih modela za očuvanje životne sredine u praksi. Ekosistem program koji podržavaju Mladi istraživači Srbije. Imamo zadovoljstvo da je nastavljen naš projekat od prošle godine u saradnji sa Društvom Stara planina i Udruženjem Zvono iz Pirota, dok su nam partneri Proaktiv Niš i Građanska čitaonica Evropa iz Bora. Veliko zadovoljstvo da nastavimo tu priču zato što su rezultati prošlogodišnjeg konkursa i projekta bili interesantni u smislu. Došli smo do mnogo nepravilnosti koje se dešavaju, do sublimacije i popisa velikog broja problema. Neke smo otklonili, neke morat ćemo još da radimo, ali smo prepoznali da je upravo snaga u umrežavanju ekoloških organizacija. Vidanović ističe da su učesnici okruglog stola koji je organizovan u Zrenjaninu došli do zaključka da su bez obzira iz kog su kraja Srbije, ekološki problemi u gradovima i opštinama slični ili gotovo isti. Najčešće se ekološka udruženja zalažu za čišćenje divljih deponija i podizanje svesti građana o zaštiti životne sredine.